Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Niko nam ne nudi podelu, niko nam ne nudi ništa, neće da nam daju ništa, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić novinarima u Kovinu na pitanje da li je od izaslanika predsednika Sjedinjenih Američkih Država Richarda Grenela dobio uveravanje da će biti ukinute takse i da li će od Srbije biti traženo nešto za uzvrat, te da li je bilo reči o podeli. Najveći vetropark na Zapadnom Balkanu, Čibuk 1, svečano je otvoren danas u Mramorku kod Kovina. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas da je ovaj vetropark simbol uspeha, progresa i prosperiteta koje jedna zemlja može da napravi. Vučić je rekao da je vetropark od ogromnog značaja za Srbiju i da će između ostalog obezbediti struju za 113.000 domaćinstava, odnosno 250.000 ljudi, što odgovara gradu veličine Niša. Savetnica za medije Aleksandra Vučića, Suzana Vasiljević, izjavila je danas da su tehničke pripreme za realizaciju deklaracije o uspostavljanju slobodnog protoka ljudi, robe, usluga i kapitala na Zapadnom Balkanu, koju su u Novom Sadu potpisali lideri Srbije, Albanije i Severne Makedonije, već počele. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić ocenila je danas u razgovoru sa novoimenovanom ambasadorkom Ujedinjenog kraljevstva u Srbiji Sean McLeod da je put jačanja srpsko-britanskih veza ne samo kroz političke odnose naših zemalja, već i čvršću saradnju u oblasti ekonomije, obrazovanja i digitalizacije. Kakvog je zdravlja stanovništva Srbije? Znaćemo posle 30. decembra, kada se završava veliko istraživanje koje radi Republički zavod za statistiku u saradnji sa Institutom za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batuti i Ministarstvom zdravlja. Istraživanje zdravlja stanovništva Srbije predstavlja najveće nacionalno istraživanje i sprovodi se u skladu sa međunarodnim standardima na svaki 6 godina. U njemu učestvuje oko 6.000 porodica koje su prethodno dobile pismeno obaveštenje od Zavoda za statistiku o poseti anketara i pristale da učestvuju u tome. U porodicama, osim anketara, ide i jedan zdravstveni radnik. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 40-godišnjeg NZ zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegove kuće u Inđiji, policija je u plasteniku pronašla 3 biljke indijske konoplje visine oko 2,5 metra sa sistemom za navodnjavanje i kesicu sa nešto više od 53 grama suve marihuane. U pretresu stana osumnjičenog u Petrovaradinu pronađeno je 93,1 gram marihuane, digitalna vagica, 10.170 evra i 120.000 dinara, za koje se sumnja da potiču od prodaje opojne droge. Po nalogu nadležnog tužioca, NZ je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će biti priveden u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Tradicionalni dečiji muzički festival Minitini Fest ove godine održat će se po 18. put u subotu 12. oktobra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 17. sati, a ulaz je 250 dinara. Kao i svake godine, osnovci sa teritorije Staropazovačke opštine predstavit će svoje pevačko umeće u 2 kategorije, mini od 1. do 4. i tini od 5. do 8. razreda. Solisti će imati podršku svojih drugara u vidu horske i plesne pratnje, tako da će ove godine festival okupiti oko 400 učesnika. Kao i svake godine, program vodi Minja subota, a stručni žiri će proglasiti najbolje u obe kategorije. Generalni pokrovitelj manifestacije opština Stara Pazova, medijski sponsor Radio Televizije Stara Pazova. Osmi Ćirini pozorišni dani u Novoj Pazovi, koje organizuje amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova, svečano su otvoreni, a tokom 4 festivalska dana svake večer od 19.30 biće prikazano 4 pozorišne predstave. Ulaz za sve predstave je besplatan. Monologom Ahmeda Nurudina iz predstave rađene po romanu Meše Selimovića, Milan Dudić, koji je svojevremeno igrao u postavci Derviša i smrti na novopazovačke daske u režiji Mirka Tatalovića Ćire, svečano je otvorio Ćirine pozorišne dane u Novoj Pazovi. Ovogodišnji Ćirini pozorišni dani održavaju se po 8. put u organizaciji amaterskog pozorišta koje nosi ime po ovom istaknutom dramskom pedagogu, kulturologu i teatrologu, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Opština Stara Pazova u saradnji sa Staropazovačkim centrom za kulturu, pored toga što je prepoznala ovu manifestaciju kao jednu od najznačajnijih u ovom kraju, kreće u obnovu sale u kojoj vežbaju novopazovački amateri, a posle 5 decenija sala u ovom naselju, prema rečima direktora Staropazovačkog centra za kulturu Vladimira Kerkeza, na proleće bi trebala da dobije sasvim novi izgled. Tokom 4 večeri u okviru Ćirini pozorišnih dana, pored domaćina koji su otvorili festival predstavom Sve o ženama, predstavljaju se i amateri iz Kostolca, Gornjeg Milanovca i Beočine.
Za vikend će biti odigrane fudbalske utakmice u ligama u kojima nastupaju lokalni klubovi. U devetom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina, Dunav i Stari Banovac u subotu gostuje u Banatskom Velikom Selu, gde igra sa fudbalskim klubom Kozara, dok Omladinac iz Novih Banovaca u Sakulama u nedelju igra sa Borcem. U okviru devetog kola Vojvođanske lige Grupa Jug, Jadran iz Golubinaca u subotu gostuje u Bačkom Jarku, gde igra sa klubom Mladost. Jedinstvo iz Stare Pazove igra sa Podrinjem u Mačvanskoj Mitrovici. Fudbalski klub Sremac iz Vojke u nedelju na domaćem terenu igra sa OFK Jugović iz Kaća, Podunavac iz Belegića dočekuje Slogu iz Jardavika, dok Radnički iz Nove Pazove u Donjem Tovarniku igra sa Slobodom. Sve utakmice se igraju od 15 sati. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplije vreme, vetar slab jugoistočni, najniža temperatura od 5 do 10, najviša dnevno od 23 do 26 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.